لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، ما لنا رب سوى. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، ما لنا رب سوى. رسول الله. Kaže Abu Dawud rahmetullahi alejhi poglavlje o onom koji smatra da prilikom ustajanja sa sjedenja nakon dva rekiata treba podići ruke. 742. hadis od Ibnu Umara radi anhu da je Allahu poslanik kad bi ustao sa sjedenja nakon dva rekiata izgovorio tekbir i podigao ruke. Ovaj hadis je sahih. Iz ovog hadisa vidimo četvrto dizanje ruku u toku namaza, to jeste nakon dva rekiata kad se sjedi na prvom tešehudu i diže se na treći rekat, ustaje se i dižu se ruke. Ovo je četno dizanje ruku. Neki dan smo spomenuli tri dizanja ruku u hadisima, a ovo je četno kao dokaz. Spomenuli smo samo da se dižu tada ruke, ali nismo imali dokaz. Ovo je znači taj dokaz. 763. hadis od Ali ibn Abi Taliba radi anhu da bi Allah poslanik selam prilikom stupanja u neki od obavezi namaza izgovorio, to jest početni tekbir i podigao ruke spram ramena. Isto bi uradio i kada bi završio učenje i htio na ruku. Te kada bi se digao sa rukua, ni u jednom slučaju ne bi podizao ruke dok bi sjedio u namazu. Također bi digao ruke i izgovorio tekbir kada bi ustajao, to jeste sa sjedenja nakon dva rekata. Ovaj hadis je sahih. Ovaj hadis nam upući na to da je mustehab, to jeste lijepo podići ruke pri izgovaranju tekbira na četiri mjesta u namazu. Prvo, prilikom stupanja u namaz. Drugo, kad idemo na rukua. Treće, kada se podižemo sa rukua. Četvrto, kada se dižemo s prvog sjedenja nakon dva rekiata, to jeste na treći rekiat. 744. hadis od Malika bin Huayrith radi anhu da je kazao, vidio sam Allahoga poslanika sallallahu alaihi sallam da je dizao ruke kada bi izgovorio početni tekbir, kada bi išao na rukua i kada bi se vraćao sa rukua, dizao ih je do ušnih resica. Ovaj hadis je sahih. Iz ovog hadisa vidimo da se ruke dižu do ušnih resica. 765. hadis od Ebu Hureyre radi anhu da je rekao, da sam bio ispred vjerovjesnika, sallallahu alaihi wasallam, vidio bi mu pazduh. Ibn Muaz je dodao da je Lahik rekao, zar ne vidiš da, to jeste Ebu Hureyre, dok je bio u namazu, nije mogao biti ispred vjerovjesnika, sallallahu alaihi wasallam. Musa je dodao, kada bi izgovorio tekbir, podigo bi ruke. Ovaj hadis je sahih. Ovo je dokaz da je poslanik, sallallahu alaihi wasallam, dizao ruke sprav ušiju, jer u tom položaju se vide pazdu, znači vidi se. A mi smo rekli u prošlim hadisima da je dozvoljeno i do ušiju, znači iznad i do ramena i iznad prsa. Znači jedno, drugo i treće ispravno. 746. hadis od Abdullaha radi anhu da je rekao, Allahu poslanik se nas je podučio namazu, izgovorio bi, to jeste početni tekbir i podigao ruke. Kada bi činio rukua, stavio bi ruku među koljena. To je doprlo do Sa'da, pa je rekao, istinu je rekao moj brat, bilo nam je naređeno da tako činimo, a potom je naređeno ovo, to jeste držanje ruku na koljenima. Ovaj hadis je sahih. Iz ovog hadisa vidimo, pri početnom tekbiru se dižu ruke. Drugo, bio je propis na početku da se ruke na rukua drže između koljena. Znači ovako. Nakon toga je derogiran taj propis i sad se ruke na rukua drže na koljenima. Znači nije između koljena. Derogiran je taj propis. Kaže Ebu Dawud rahmetullahi poglavlje o onome koji nije spomenuo dizanje ruku prilikom rukua. 767. hadis od Abdullah bin Mas'uda radi anhu je rekao, hoćete da vam klanjam namaz onako kako ga je klanjao Allahu poslanik selem, pa je klanjao i samo je jedan put podigao ruke. Ovaj hadis je sahih. Iz ovoga hadisa i sljedećih hadisa koji su svi slabi, osim zadnjih koji će biti
dvosmislenog značenja. Ima je otprilike pet. Iz ovog hadisa vidimo kako Abdullah ibn Mesud prenosi ono što je on vidio. To jeste da je poslanik sasvim dizao ruke samo na početnom tekbiru. U prošlim hadisima, koji više ima ih i koji su sahih, to jeste znači ispravni, vidi se da je poslanik sasvim od drugih ashaba koji prenosi da je poslanik sasvim dizao ruke u namazu četiri puta. Kao što smo spomenuli. To znači svako da ashaba prenosi ono što je vidio. Nema nigdje da je poslanik sasvim rekao tada i tada se dižu ruke. Ali praksa ashaba je bila to. Kako su bili poslanici da klanja. Sedamstošezdesetiosmi hadis od Sufjana sa istim senedom, on je rekao, podizao je ruke samo prvi put, neki su kazali jedan put. Ovaj hadis je sahih i sličan je prethodnom hadisu. 749. hadis je slab hadis od Al-Bara, Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem kada bi stupao namaz, podigao ruke blizu ušiju. Kasnije to više ne bi ponovio. 750. hadis je isto sličan prednom hadisu. 751. hadis od Bera ibn Azib radi anhu je kazao, vidio sam, i ovaj hadis slab, vidio sam Allahoga poslanika sallam da je podizao ruke prilikom stupanja u namaz, potom ih više nije dizao sve dok ne bi završio namaz. 752. hadis od Ebu Hureyre radi anhu, kada bi Allahu poslanika sallam stupao u namaz, podigao bi ruke. Ovaj hadis je sahih i ovo je dokaz da se prilikom stupanja u namaz podiže ruke, a ne da nema nakon toga dizanja još ruke, ruku na četiri mjesta. Kaže Ebu Dawud, rahmetullahi alejhi, poglavlje o stavljanju desne ruke po lijevoj u namazu. 753. hadis je slab hadis od Ibru Zvira, radi anhu, da je rekao, ravnjanje stopala i stavljanje ruku na ruke sunnet. 754. hadis od Osmana Nehdija radi anhu da je Ibn Mas'ud jednom prilikom klanjajući stavio lijevu ruku po desnoj. Vidjevši ga, vjerovjesnik se nam stavi desnu ruku po lijevoj. Ovaj hadis je sahih. Iz ovoga, u stvari ovaj hadis je hasan. Iz ovoga hadisa jasno vidimo da se desna ruka može staviti preko lijeve samo u toku namaza, a ne lijeva preko desne. To je pogrešno, zato što je poslanik njega ukorio, uzao mu njegovu ruku i sklonio. 755. hadis je slab hadis od Ebu Džuhajfa da je Alija radi anhuma kazao, sunjeti u namazu staviti šaku na šaku ispod pupka. Slabi hadis. 756. hadis je isto slab hadis od Ibnu Džurejra Dubeja, da je njegov otac kazao, vidio sam Aliju da je desnom rukom obuhvatio lijevu ruku oko zgloba, to jeste i stavio ih iznad pupka. Ebu Daud kaže, Sa'd ibn Džureira je prineseno iznad pupka, Ebu Miđles kaže ispod pupka. Prineseno je i od Ebu Hureyre, ali mu sened nije jak. 757. hadis je isto slab hadis od Ebu Horeire, radi onda je rekao, u namazu šaku na šaku treba staviti ispod pupka. 758. hadis je zadnji hadis koji će u nas pomenuti od Tausa, radi anhu, Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem bi u namazu stavio desnu ruku po lijevoj, potom bi ih čvrsto držao na prsima. Ovaj hadis je sahih. Iz ovog hadisa vidimo da je desna ruka se stavlja preko lijeve i to na prsima je prineseno da su to radili selef. Nema predaje od poslanika sa selem. Tačno da je to stavljao, ali njihova praksa je slijeđena poslanika sa selem, pa to je najbliže sunnetu da se drži na prsima. Ako bi neko stavio iznad pupka, ispod pupka, ne smeta zato što nema jasnih dokaza od poslanika sa selem, ali kao što su to su hadisi koji su slabi. I druga korist iz ovog hadisa izvlačimo da nema razlike između muškarca i žene u ibadetima. Osim da dođe šerijatski propis da razdvaja muškarce od nečega, a žene od nečega. Kao što, na primjer, muškarce što odvaja od žena, da su muškarci vjerski obavezni da se vode brigu svojim ženama. To je jedan primjer. Ili kao što je ženu u mjesečnici da ne klanja namaz,
isto izdvojio Allah subhanahu wa ta'ala od muškaraca. I tako, slično tako. Znači, sve dok ne dođe dokaz da se muškarac nešto razlikuje od žena, u nečemu, znači, oni će raditi sve iste propise. Kako muško, tako i žensko. S ovim završavamo naše predavanje. Allahu ta'ala anhu wa sallallahu alayhi wa sallam.